S nami Bog, razumijte jazici i pokajajte se, jako s nami Bog. Hristos vaskrse, braćo i sestre. Vaistinu vaskrse. Evo divnoga praznika, evo slavlja nad slavljima. Gospod je vaskrsao i život rodu ljudskome darovao i time potvrdio da je On istiniti i jedini Bog koji voli čoveka i koji misli i promišlja o čoveku. Vaskrsenje Hristovo poslije 3 dana provedena u grobu posvjedočili su mnogi svjedoci u istoriji roda ljudskoga za protekle 2000 godina. Vaskrsli Gospod najprije se javi ženama mironosicama, pa se javi dvojici učenika na putu za Emaus, pa se javi svima svojim učenicima, pa apostolu Tomi koji ne vjerovaše dok ne opipa rane njegove, pa na jednome skupu od 500 ljudi javi se Gospod i još mnogo puta u toku 40 dana od vaskrsenja do vaznesenja, od vaskrsa do Spasovdana javljao se Gospod ljudima, a najviše svojim učenicima i govorio im tajne Carstva nebeskoga. Od samog momenta vaskrsenja, pored onih koji su se radovali tome činu, bilo i onih koji su pokušali da zatrpaju taj događaj, da ga sakriju od ljudi, od naroda, iz zlobe, iz mržnje, iz zavisti. A zloba ljudska, adsko nasljedje, ono čoveka niže skota stavlja, kaže vladika Njegoš. Zato starešine jevrejske, čuši od stražara šta se desilo na grobu, kako se zemlja potresla, kako je anđeo sišao odvalio ploču sa groba i Gospod vaskrsao, oni im dadoše para, dosta novca im dadoše da slažu, da kažu kako su oni spavali, a učenici došli noću i ukrali ga. Ali može li neko sakriti sunce da ne sija? Može li neko sakriti ono što je očigledno za sve ljude? Zaista ne može. Tako i vaskrsenje Hristovo nije moglo biti sakriveno, nego je dobilo stotine, hiljade, milione svedoka istinitosti toga događaja. Danas slavimo također jednoga velikog svedoka vaskrsenja Hristovoga. Slavimo svetog velikomučenika Georgija Pobjedonosca, koji beše mlad godinama, a star mudrošću i verom u Boga. Za vreme Dioklecijana mladi Georgije, vojvoda, iako u mladim godinama zbog hrabrosti dobio je taj čin, svjedočio je životom svojim i krvlju svojom vaskrsloga Gospoda. I ovaj sveti hram u kome se nalazimo posvećen je svetom velikomučeniku Georgiju i danas slavi svoju hramovnu slavu, svoj praznik. I ovaj hram također je jedan živi, iako nemušti svjedok vaskrsenja Hristovoga. Podiže ga naš praotac Sveti Stevan Nemanja, osnivač srpske države i tvorac naše državnosti i duhovnosti, podiže ovaj manastir ovdje zahvalnosti Svetom Georgiju
za pomoć koju mu je Svetac Božji ukazao. Ali ovaj manastir, kao što su nekada hteli da sakriju vaskrsenje Hristovo, tako su neprijatelji Boga i roda našega pokušali da i ovaj hram Božji zatrpaju u zemlju, da više ne svedoči, ne vapije i ne govori o vaskrslome Gospodu. I beše ovaj manastir 300 godina u grobu, 300 godina u ruševinama, da bi poput Gospoda Hrista i on vaskrsao i ponovo živeo i ponovo svedočio veru u vaskrsenje Hristovo. Svi se sjećamo prošloga Đurđevdana koji je pao na drugi dan Vaskrsa, kako je obnovljen i oživljen ovaj manastir. Beše tada velika masa naroda ovde, ima ga i danas, hvala Bogu, i verujemo da će ovo postati tradicija koja će svake godine okupljati narod ovde, da proslavljamo svetog velikomučenika Georgija i da proslavljamo Vaskrsloga Gospoda, jer Đurđevdan uvek nekako pada oko Vaskrsa. Pre nedelju dana, radi produžetka obnove ovoga manastira, u Beogradu je priređen jedan veličanstveni koncert na kome je bio sabran ceo Beograd, ali tamo je bio došao i manastir Đurđevi stupovi i prikazana je njegova obnova. A danas ovde je došao ne samo Beograd, nego i cela Srbija se danas nalazi ovde i mnogo šire. Ima nas iz svih srpskih krajeva ovde sabrane danas. Imamo čak iz daleke Amerike oca Irineja koji je došao preko okeana, preko bare, da sa nama bude danas svedok vaskrsenja Hristovoga i svedok vaskrsenja ovoga manastira. Neka bi Gospod molitvama svetog velikomučenika Georgija i ostalih ugodnika Božji, pre svega svetog Simeona Nemanje, ktitora ovog manastira, svetog kralja Dragutina, drugoga ktitora i ostalih ugodnika iz roda našega, neka bi Gospod pogledao milostivo na rod naš i darovao nam snage da vaskrsnemo iz našega greha, iz našeg bezbožništva, iz našeg otpadništva u kome su proveli više od 50 godina. Da se vratimo Bogu našem, a onda će i Bog biti sa nama i onda će nas Gospod izbaviti iz naših stradanja i iskušenja, onako kao što je svetog Georgija izbavljao iz mnogih stradanja na koga je svirepi car Dioklecijan stavljao za veru u Hrista. Kao što se sveti Georgije nikada nije pokolebao, nego je do smrti svedočio svoju veru i vaskrsenje Hristovo, i mi, braćo i sestre, da ostanemo verni svedoci Hristovi pred nevernicima, bilo iz našeg naroda, bilo iz drugih naroda, da svi vide vaša dobra dela i proslave Oca našega koji je na nebesima. Tada ćemo s pravom i mi nositi uzvišeno ime hrišćansko i nazivati se potomcima svetih Nemanjića, svetog Stevana Nemanje, svetoga Save, svetog kneza Lazara Kosovskoga, svetog vladike Nikolaja Žičkoga i ostalih naših slavnih ugodnika Božih, pa da Gospod zajedno sa njima pribroji nas u carstvo svoje, kada odavde odemo da se nađemo tamo gde se oni danas nalaze, da tamo sa svima svetima slavimo i mi Oca i Sina i Svetoga Duha kroz sve vekove i svu večnost. Amin. Neka je srećna i Bogom blagoslovena slava danas u ovome manastiru, mnogim današnjim svečarima i svima vama koji ste se ovde sabrali, braćo i sestre,
I još jednom i mnogo puta i bezbroj puta Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Domaći da sam Ko je bio?